Drago mi je što sam produžio saradnju sa Veležom. Htio bi se zahvaliti i upravi i stručnom štabu na ukazanom povjerenju i nadam se da ćemo ostvariti naše ciljeve kako ove godine, tako i u narednim godinama i da ćemo napredovati još više. Evo, očekuje nas teško gostovanje u Tuzli, ekipi Slobode. Nadam se da će biti svi uslovi za odigravanje utakcije, da će teren biti u dobrom stanju, da uspijemo sve ono što se dogovorimo sa šefom i sa čunci, da prezentujemo na teren i idemo dole po pobjedu i nadam se ako bude da ćemo slaviti ovu utakmicu. Pa, očekuje nas protivnik koji nam je nekako ostao dužan, postigli su nam pogodak za 1-1 u 95. minuti, tako da mislim da trebamo ići što jako i da pobjedimo ovu utakmicu i da nastavimo našu seriju koju smo ostvarili u zadnjih par utakmica i gdje smo odigrali dobre utakmice. Pa evo, dobra stvar sigurno za nas posle ove pobjede i niza dobrih igara, rekao bi, evo, konačno i rezultati su došli na naplatu, sigurno da se ekipa dosta podigla, dobra forma sigurno za nas koju moramo održati. Što se tiče Slobode, izuzetno neugodan protivnik, promjena trenera sigurno i ova najava koju su stavili sa navijačima dosta govori o toj utakmici. Međutim, imamo sigurno sada problem ovih mladih igrača. Dejanović je povrijeđen, Bajrić suspendovan i Salčin je pod upitnikom. Tako da evo, vidjet ćemo u tom dijelu šta ćemo moći napraviti. Imamo još sutra dan trening, pa vidjet ćemo.